Na javni poziv za dodjelu sredstava za sufinansiranje mjera smanjenja aerozagađenja iz budžeta grada Tuzla za 2021. godinu pristiglo je 470 prijava, od kojih 346 ispunjava uslove propisane odlukom Gradskog vijeća Tuzla. Nakon toga u službi za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica sačinjene su posebne rang liste za podnosioce prijava za kotlove sa isključivim pogonom na drvnu biomasu, toplotne pumpe, utopljavanje i kompaktne toplinske podstanice. 232 prijave odnose se na kotlove na pelet i formirana je posebna konačna rang lista za tu mjeru. 85 objekata su objekti u kojima se u stvari planira ugradnja toplotne pumpe. Imamo konačnu rang listu za kompaktne toplinske postanice u ovim dijelovima grada gdje postoje tehničke mogućnosti za priključenje na sistem daljinskog grijanja, njih ukupno 29. Na web stranci grada Tuzla objavljene su konačne rang liste. Važno je istaći da oni građani koji se nalaze na rang listama u narednim danima trebaju biti dostupni na svoje telefone, odnosno na one brojeve koje su naveli u prijavama kako bi ih komisija mogla obavijestiti o daljoj proceduri potpisivanja ugovora. Zato što će komisija za provođenje postupka po javnom pozivu iduće sedmice po objavi sutra rang listi kontaktirati podnosioce prijava, odnosno korisnike sredstava, kako bi se obavijestili o mjestu, vremenu, odnosno terminu zaključenja ugovora o sufinansiranju, što je vrlo važan korak u cjelokupnoj proceduri, s obzirom da se implementaciji mjera može pristupiti tek po zaključenju ugovora. Kod podnosilaca prijava za ugradnju toplotnih pumpi bit će izvršeni energijski pregledi kojima će biti definisano u koje objekte se može direktno ugraditi toplotna pumpa bez prethodnog utopljavanja, naglašava Razić. Iz službe navode da ukoliko se nastavi sa ovom dinamikom implementacije mjera, do početka naredne grijne sezone će biti ugašeno oko 350 individualnih ložišta na čvrsta i fosilna goriva.